U Sarajevu se u ovom trenutku održava sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, na čijem dnevnom redu se našli predlozi zakona srpskih poslanika o zabrani zloupotrebe pojma genocida i smanjenju poreza na dodatu vrijednost na osnovne životne namirnice. Predlogom je predviđeno smanjenje stope PDV-a na 10% za lijekove, brašno, hljeb, mlijeko i mliječne proizvode, jestiva ulja, jestive masnoće životinjskog biljnog porijekla, so, šećer i homogenizovanu dječju hranu. O ovome danas, između ostalog, razgovaramo sa predsjednikom Srpske demokratske stranke i poslanikom SDS-a u predsjedničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine, gospodinom Mirkom Šarovićem. Gospodine Šaroviću, dobar dan, hvala što ste izašli s ove sjednice da govorite za emisiju BH1 Uživo. Dobar dan. Kakva je situacija na sjednici? Znamo li, gospodine Šarović, šta se dešava s ovim izmenama i dopunama zakona o PDV-u? Pa to je, uvrštene su dvije verzije zakona o smanjenju stopa PDV-a. Jedan koji je podnio SNSD i jedan koji je podnijela Srpska demokratska stranka i njeni koalicioni partneri PDP i DNS. Mi se nadamo da će naš prijedlog zakona da prođe po jednoj proceduri, jer mislimo da je bolji za građane i da i to je, rekao bi, jedna vrsta ovdje rasprave koja slijedi za uskoro. Trenutno za nekoliko minuta počet će i glasanje vezano oko zakona u koji ste vi i u najavi najavili, koje je podnio SNSD-a, odnosi se na sprečavanje zloupotreba pojma genocida. Znači, uzbudljivo je ovdje danas i posle dužeg vremena ovdje je parlament i sala je puna i bit će rasprave po meni o važnim pitanjima, životnim pitanjima. To je ono što nas je i dovelo ovdje da se pojavimo u parlamentu, smatrajući da je to takav važan trenutak, trenutak od opšteg interesa, podrška nekim ekonomskim mjerama i podrška standardu građana, tako da ćemo ostati vjerovatno duže nego što smo i planirali. Ono što naravno građane interesuje jeste upravo to smanjenje PDV-a. Ono što smo mogli čuti jeste da je SDS predložio da se osnovne životne potrepštine oporezuju sa 5%. Ono što smo prethodno imali jeste za 10%, a luksuz za 22%, je li tako? Tako je, tako je. Mi smatramo da je nedovoljno smanjenje na 10% i da je smanjenje od 5% neka mjera koja bi dala neke rezultate i usporila, rekao bih, siromašenje stanovništva i pomogla u najugroženijim kategorijama u ovom nekom dramatičnom trenutku koji očito traje i trajaće tokom ovih narednih sedmica, mjeseci. Nadamo se da će da stane, ali mislim da moramo da damo adekvatan odgovor i smatramo da je naš prijedlog mnogo bolji i da ćemo dobiti podršku poslanika za naš prijedlog. A šta onda slijedi, gospodine Šaroviću? Dom naroda, građanima je jako bitna svaka marka koju plaćaju više ovih posljednjih mjeseci. Da li postoji politička volja za usvajanje ovih izmjena i dopuna? Pa trebalo bi, ukoliko prođe predstavnički dom, onda je veliki pritisak na Dom naroda. Ja mislim da bi morali da nađu obrazloženje veliko ukoliko bi se suprotstavili ovom prijedlogu zakona koji je prošao predstavnički dom i to bi bila praktično rad protiv samih građana bez obzira iz kog entiteta oni dolaze. Ovo je mjera za sve građane i mislim da bi bila velika politička avantura glasati protiv ovih i nekoliko drugih mjera. Tu su i akcize i neke druge stvari koje se odnose na gorivo. Tako da ja mislim da treba u javnosti da stvorimo dovoljan pritisak. Pritisak uopšte svakako jednom vrstom kampanje da se kao i druge zemlje u regionu, u cijelom svijetu probudimo i budemo konkretni i da donesemo sistemske mjere koje će održati, rekao bih, i ekonomiju zemlje, poljoprivrednike, proizvođače hrane i same građane da mogu da prežive. Da li dolazak na ovu sjednicu, gospodine Šarović, kršenje zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske?
Pa nije, da je kršenje, vjerovatno ne bi ni se pojavili tu. Zaključci Narodne skupštine ne sprečavaju nas da prisustujemo i glasamo, damo svoj doprinos za sve mjere koje jesu mjere od opšteg interesa i za Republiku Srpsku i cijelu Bosnu i Hercegovinu. To je upravo ovo što radimo i što ćemo raditi u budućnosti. Ovo vjerovatno nije jedino zasjedanje sa ovim ključnim temama, bit će ih još više, tako da ćemo se odazvati na svaki ovakvo zasjedanje parlamentarne skupštine koje ima za cilj da unaprijedi život u Bosni i Hercegovini, približi Evropskoj uniji i pomogne posebno u privrednim subjektima, ekonomiji zemlje, napretku, zapošljavanju. U Sarajevu i Banja Luci danas su protesti bili prevoznika. Između ostalog, žalili se na povišene cijene energenata. Da li uopšte ovakvi protesti dopiru do vlasti, gospodine Šaroviću? Pa, ako dopiru sporo. Mislim da smo i ovo zasjedanje, da smo zakasnili, da je trebalo da bude nekoliko sedmica ranije. Svi drugi već imaju neke sistemske mjere. Kod nas spavaju pogotovo vlade, ne sve moram da kažem, ali neke, savjet ministara posebno. Tako da, znači, kasne je i ovo je, sad, ovi svi prijedlozi koje danas su na dnevnom redu predstavničkog doma su praktično prijedlozi od klubova poslanika ili poslanika pojedinačno stranaka, znači ne od savjeta ministara, što bi trebalo da bude uobičajena procedura. Oni naravno još su u nekom zimskom snu i ili razmišljaju ili nisu sigurni šta bi trebalo da se uradi, tako da njih ni nema danas na sjednici. Ovdje bio je ministar Bevanda, ne znam da li je još neko od ministara, svi ostali baš i briga za zasjedanje ovdje i ja mislim da oni ništa i ne proizvode, mislim na zakone, na odluke, nego ne rade praktično ništa i praktično kao da ne postoje. Ali ima najava. Svjedoci smo gužvi na pumpama, gorivo skuplja. Kada izračunamo, gospodine Šarović, iskreno, kada vam neko kaže koja je to nabavna cijena, kada saberemo sve one akcize koje idu na gorivo, građani skupo plaćaju gorivo, da se razumijemo. Kada će biti riječ o akcizama? Šta, ima li tu saglasnosti opozicije, pozicije, vlasti? Pa, Pa ja mislim da će da bude, bar što se tiče opozicije, bar što se tiče opozicije iz RS-a, Srpske demokratske stranke, partnera, PDP-a, DNS-a, mi ćemo podržati ukidanje ovih akciza. Nadam se da će i drugi, tako da ćemo da damo i svoj doprinos u tome. To će biti vrlo značajno, moram da kažem. Uz to treba već da se brinemo oko toga kako će i odakle ćemo se snabdijevati sa gorivom, jer već regionalna tržišta se zatvaraju, ali to je pitanje za izvršnu vlast. Oni umjesto da pregovaraju sa INOM, sa Gazpromom u Beogradu, odnosno naftnom industrijom Srbije, da vidimo da li možemo iz Ploča da dobijemo gorivo, niko o tome ne razmišlja. Ja vas uvjeravam, pitanje dana kad će to pitanje da iskrsne kao najvažnije i ne, da ćemo imati visoku cijenu nego nećemo imati goriva na pumpama. Živi bili pa vidjeli. Ja se nadam da neće ovo biti crna prognoza, ali ja se bojim toga. Gospodine Šarović, mene već zovu na glasanje. Morate da idete. Ja sa vama bih još mnogo razgovarao. Morat ću na glasanje. Bilo mi je i rekao bih zadovoljstvo i zanimljivo razgovarati sa vama. Iskoristit ćemo neku drugu priliku, ali već me zovu u salu. Razumijemo vaše obaveze, gospodine Šaroviću, drugi put u našem studiju da detaljno razgovaramo o brojnim temama koje su svakako prema svemu ovome što se dešava. Hvala vam što ste izdvojili bar ovih 10-15 minuta za emisiju BH1 Uši. Hvala.